draga braćo, poštovani džamate. Petak, odabrani dan u sedmici, kao vaš musafir, odlučio sam da prvo sebe, pa onda sve vas upozorim na jednu ružnu i pokuđenu pojavu, odnosno pokuđenu osobinu i svojstvo koje je duboko zašlo među muslimanske mase. Ta pokuđena osobina je kažnjiva na ahiretu. Ona razara društvo, razara porodicu, ruši čovjekovi imetak i nema čovjek napretka u životu. Iako može nekad nam se čini da je on bogat, ne, u stvari on je siromah puki. Osoba koja umre sa ovakvom osobinom u srcu imaće poteškoća kod ulaska u džennet. Ova pokuđena osobina zove se škrtost. Za nju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: u džennet neće ući prevarant, škrtac i onaj koji ogovara. A u drugom hadisu je alejhi salatu vesselam rekao: u čovjekovom srcu ne mogu se spojiti dvije osobine, škrtost i iskrena vjera, istinski iman. Jer vjernik ne može biti škrt. Najbolja definicija škrtosti jeste neudjeljivanje onoga što ti posjeduješ onima kojima je to potrebno i zadržavanje svih Allahovih blagodati nijemeta samo za sebe. Preveden naš jezik treba samo da ja imam i da ja najviše imam i uvijek mi malo, a za ostale me nije briga. Zato koliko bili gladni, žedni, bolesni, mučili se, bitno je da ja imam. To je škrtost. Jednu su ženu pohvalili u društvu Rasula sallallahu alejhi ve sellem, kako je lijepa, čestita, ovako, onako. Međutim, neko sahaba reče, ali ona je škrta Božji poslaniče. Onda je on sallallahu alejhi ve sellem rekao, nema hajra od te žene. Šta je škrtost? Kako se ona dešava? Zbog čega? Koji su uzroci? Na koji se način manifestuju? A koje su posljedice škrtosti? Po društvu, po porodicu, po tvoj imetak, po tvoj iman? To ćete vi ako Bog da istražite kod kuće danas ili večeras. Kao domaći zadatak. Allah vam je dao internet, imate i na bosanskom i njemačkom stotine tekstova da vidite malo šta je škrtost. Ima li vas tu negdje? Ako vas ima, da je čistite svoga srca. Ja sam danas na nijeti da govorim o jednoj drugoj vrsti škrtosti. Posebna škrtost koja je zašla u naša srca i blokirala naše jezike. Nažalost, većina vjernika praktičara je upala u zamku te škrtosti. Osim onih kojima se Allah smilovao. U pitanju je, braćo, ibadet. Ibadet koji je na prvi pogled jednostavan, lahak, ali kod Allaha na uzvišenom i svijetom mjestu i za kojeg je Gospodar obećao ogromnu nagradu. Ali vrhunac tog ibadeta jeste da sam Gospodar subhanahu wa ta'ala učestvuje u njemu i njegovi časni meleci. A mi škrti po tom pitanju. Ponavljam, ibadet lahak, jednostavan, uzvišeni svijet, za njega slijedi velika nagrada. Gospodar i njegovi meleci u njemu učestvuju, a ti nisi. Pretpostavljate čemu govorim? U pitanju je salavat na Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Škrti smo po tom pitanju. Zapitajte se kada ste vi zadnji put samovoljno, slušajući svoje srce, donijeli salavat na Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Znate kad mi samo donesemo salavate? U 3 situacije. Prva je hudba. Kada slušate hatiba ili imama sa mimbara kad spomene Rasula sallallahu alejhi ve sellem, onda čuješ kako se naši jezici tek pokreću, opet neko smije. Druga situacija, kad slušamo predavanje, pa gost predavač spomene hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda i mi donesemo salavat, ali opet ne svi. Ili kad čitamo njegove hadise iz knjige, pa dođemo do hadisa, kažem u sebi sallallahu alejhi ve sellem. 4 situacije nema, osim kome se Allah smiluje.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ja eyyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ajde, čujete ga svakog petka sa mimbarom. Uistinu Allah i njegovi meleci donose salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda te Gospodar poziva. O vjernici, i vi donosite salavat na poslanika. Salavat je ibadet s kojim se približavaš Gospodaru i salavat jača tvoju ljubav prema Rasulu sallallahu alejhi ve sellem. To je salavat koji mi nekad neozbiljno shvatamo. Rekao je Ebu Ali rahimahullah za ovaj ajet, Gospodaru salavat na poslanika je njegova pohvala kod meleka. A salavat meleka je dova za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dok je Sufjan al-Thauri rahimahullah rekao da je Gospodaren salavat na poslanika milost, a dok je naš salavat i salavat meleka njemu dova. Rekao je Husein radijallahu an u hadisu, rekao je moj djed Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u čijem prisustvu bude spomenuto moje ime i ne donese na mene salavat, on je škrtac. A ovo škrtosti govori. Ponavljam, u čijoj prisutnosti bude spomenuto moje ime, a ne donese ta osoba na mene salavat, on je škrtac. Zar neko mora tebe podsjetiti na hudbi, na predavanju, pa da doneseš salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem? To trebaš sam da uradiš. Ali ne može jezik da kaže zato što mu srce nije rekao. Prvo trebaš pokrenuti srce, pa onda jezik. Tako i svim ibadetima, jer ovdje je temelj. Iz srca izlaze vojske i dobra i zla. Da se razumije. Ne mogu ruke uzeti Kur'an da ga uči dok srce to ne kaže rukama. Ne može ruka posegnuti za novčanikom da udjeli sadaku dok srce to ne riješi. Čim ne spominješ Allaha, ne donosiš salavat, znaj da s tvojim srcem nije nešto redko. A kad dijelovi tijela ne mogu činiti neke radnje u ibadetu, znači da je sugerijesio pokidalo tvoje srce. Sad zamislite, neko možda prođe dan, dva, sedmica i mjesec, a ne donese salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Treba da prispitaš svoj ljubav prema njemu. Treba da prispitaš. Kažu sahabi, Božji poslaniče, kako da donosimo salavat na tebe? Kažu o njima, kako beži Buhari, kažite Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammed wa ala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Ovo je najpotpuniji, najbolji salavat. Ima i kraći verzija koju vi znate. A za donošenje salavata slijedi velika nagrada. Kako prenosi Ebu Hurajra radijallahu anhu, Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko na mene donese jedan salavat, Gospodar na njega donese 10. Danas donese 10 salavata, Gospodar na tebe 100 donese. I ti si pod Allahom zaštitom. I tvoje srce, tvoja ljubav u srcu jača prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Od Enes ibn Malika se prenosi da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko na mene donese jedan salavat, Allah na njega donese 10, oprosti mu ili obriše mu 10 loših dijela i podigne mu stepe za 10 reći. Salavate je najbolje donositi uoči petka i petkom. Rekao je šejh Salih al-Maganisi, jedan od vodećih učenjaka Saudijske Arabije, da se Allah smiluje. Dijelo ili ibadet kojim se čovjek može približiti Gospodaru, jedno od najvećih ibadeta, jeste da nosi salavata uoči petka i petka na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je jedno od najvećih ibadeta kojim se rob može Gospodaru približiti, jeste salavat. Zato Ebu Umame radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, povećajte petkom na mene donošenje salavata, jer sa petkom meni izlažu salavati mog ummeta. Pa gdje vidim da ko do najviše salavata, bit će mi najbliže na sudnjem danu. Imam al-Bejheki i šejh Albani rekao da ovo je hadis hasan. A u drugom hadisu je rekao, najbliži na sudnjem danu će biti oni koji su donosili najviše salavata na mene. Znači, donošenje salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste uzrok da budeš blizak njemu na sudnjem danu kad ti je najpotrebniji.
A puno donošenje salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem može biti uzrokom da ti se Gospodar smiluje pa da vidiš Rasula u snu. I ovo je jedan od načina. Onaj ko želi da vidi Rasula u snu, samo donosi to više salavata, ali iskren i srca, ne samo jezikom. Zato, braćo moja, nemojte samo da salavat donosite kad je petak, hudba, predavanje ili kad pročitate hadis. Svakodnevno sebi u svoj redovni zikr uvrstite salavata. Kad sjednete poslije sabah da učite jutarnji zikr, protiv džina, sihira, uroka, proučite i 10 salavata, svako jutro sebi zacrta. I navečer za većini zikr po 10 salavata. Ideš na posao, voziš auto, voziš dijete u školu, vraćaš se kući, donosi salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Moraš srce naviti na auto. Ne da te neko tjera, čuješ da je neko rekao pa ću ja donijeti. Trebaš ti sam da to radiš. Molim Gospodara da naša srca očisti i da poveća našu ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Za istinita životna događaja koji je naneprenio šejh Muhammed Hasan, jedan od najvećih učenjaka i daje današnjeg Egipta, a koji se lično njemu desili, a koji sam ja preuzeo sa njegovih predavanja. Čisto da uzmete pouku i da razmislite gdje ste vi, gdje sam ja, gdje ste vi, odnosno na ovakve slučaje. Kaže šejh Muhammed Hasan, poslije predavanja došla mi je naša sestra koja ima nekih 16 godina. Kaže šejh, ja moram s vama razgovarati da se nešto podjerim. Kaže, reci sestro. Kaže, već 2-3 noći vidim Rasula sallallahu alejhi ve sellem u snu. Kaže, kad mi je to rekla, posjećao sam se kao mrav ispred nje. Koja milost Božija prema njoj. Pretpostavio sam šta je u pitanju, samo sam je pitao, kćeri, reci mi, molim te, koliko puta donosiš salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Možda nećete vjerovati. Kaže, šejh, tako me Allah svaki dan 10.000. Njezin je jezik stalno vlažan od Rasula sallallahu alejhi ve sellem i zikra. Svaki dan 10.000. Pa zato je Gospodar i dao da vidi usnu onoga kojeg toliko voli. Zato je dao. I drugi primjer, rekao je šejh Muhammed Hasan, došao mi jedan od mojih učenika, kaže, šejh, majka mi je bolesna, ako možeš, kaže, da je malo posjetiš i utješiš. I kaže, krenuo sam sa njim, izašli smo van Kaira, jedno seoce, starinska kuća. Ušao sam, kaže, u sobu njegove majke, sjedno na krevetu, starica. Čim sam ušao s vrata, sam vidio da ona stalno donosi salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, stalno. Nešto ti kaže, odmah salavat. Assalamu alaikum, Allahumma salli ala Muhammed. Kako si, Allahumma salli ala Muhammed? Odmah. Nema prekidanja. Kaže mi, majko, šta ti je? Imam ja prijatelja, doktora, pa ću ga dovesti ako bude da vidi u čemu je problem. Kaže on, sinko moj sin mene ne razumije. Mene ne boli ništa, tijelo mene ne boli. Mene duša boli. Zato što su prošle 3 noći, a nisam bila Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Samo 3 noći. Uljepšajmo svoj dan, svoje radno vrijeme, porodičnu idilu, salavatu na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je ibadet koji nas Gospodaru približava i povećava ljubav prema njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Učite svoju djecu na auto. Učite svoju djecu na auto šta znači salavat.